U Trebinju su danas potpisani ugovori sa poslodavcima po programima zapošljavanja i samozapošljavanja u 2022. godini koji sprovodi Zavod za zapošljavanje sa Vladom Republike Srpske. Ovim programom je zaposlen 51 pripravnik, a neko od njih će poslije dobiti i stalno zaposlenje. Potpisani su ugovori po programu zapošljavanja koji sprovodi Zavod za zapošljavanje sa Vladom Republike Srpske sa 170 osoba. U iznosu od 812.000 konvertibilnih maraka, ono što bih želio naglasiti jeste da je bila zaista kao i svake godine velika zainteresovanost za programe zapošljavanja koji sprovodi Zavod za zapošljavanje zajedno sa Vladom Republike Srpske. U okviru programa bit će zaposleni 51 pripravnik. To je nešto što smo i u prethodnom periodu insistirali kao grad da svima damo šansu da završe pripravnički staž i grad Trebinj je u prethodnom periodu čak sopstvenim sredstvima iz budžeta finansirao neto plate. Prvi čovjek Trebinja je podsjetio da je još otvoren poziv za djecu poginulih boraca koji žele da se samozaposle. Po prvi put izdvajamo do 20.000 konvertibilnih maraka za samozapošljavanje djece poginulih boraca bez znači ograničenja koja djelatnost je u pitanju. Znači to je po prvi put do sada i upravo nadamo se i u pregovorima smo i sa Zavodom i sa nadležnim ministarstvom i Vladom u narednom periodu da bude još ovakvih i sličnih programa. U udruženju Sunce nam je zajedničko pripravnički staž je dobio logoped koji će olakšati život i boravak djece u ovom udruženju. Na taj način bi im pružili usluge da imaju adekvatne tretmane i defektologa i logopeda i da još te probleme koji su najranijem uzrastu pokušamo na neki način da riješimo, jer svako rešavanje problema u ranom uzrastu je mnogo bolje i plodotvornije i imamo dosta situacija kada se u tom periodu i problemi riješe i te djeca više kasnije nemaju problema. U Auto Union DOO iz Trebinja zaposlena su dva pripravnika. Kažu da je značajna ovakva pomoć privrednicima. Dva pripravnika ekonomske struke i zahvalan sam za to. Vjerovatno će jedan i da bude zaposlen u Auto Unionu, što je pozitivno dobro. Ova akcija koju radi Zavod za zapošljavanje i Vlada Republike Srpske zajedno sa gradskom upravom je nešto što je mnogo, mnogo dobro i korisno i nema privrednika koji nije zahvalan za svaku uslugu vezano za zapošljavanje, samozapošljavanje, povrat doprinosa i ovo što se radi, ovo je sve u interesu pomoći privredi. Preduzeće Radnik iz Trebinja dobilo je tri pripravnika. Direktor ovog preduzeća je istakao da su do sada zaposleni preko ovog projekta dobili stalno zaposlenje. I ove godine jedno od tri lica za koja smo dobili subvenciju pripada porodicama palih boraca i imamo još dvoje iz ciljnih kategorija, radi se o higijenčarki i vodoinstalateru. A u prethodnim godinama smo zaposlili ukupno 8 ljudi kroz ove programe, od čega je 6 demobilisanih boraca i dvoje djece palih boraca i moram da istaknem da su svi ti ljudi do sada primljeni u stalni radni odnos, kako će biti i ovo troje za koje smo sada dobili nova sredstva. Najveća zainteresovanost nezaposlenih lica je za privredu. Više od polovine sredstava koja su data samo za grad Trebinj ide u privredu. I to je pozitivno. Samim tim, kada gledamo rezultate lica koja će povući sa evidencije, a to je 13,7% manje lica, nezaposlenih lica. Iz Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske napomenuli su da poslodavci nakon potpisivanja ugovora u roku od 30 dana treba da počnu sa realizacijom programa.